Većina ljudi misli da se problemi sa zubima vide odmah, da se bol pojavi prva, ali neki procesi počinju u tišini, tamo gdje ih ne možemo vidjeti. Propadanje zubnog korijena ne događa se na površini. Ono počinje ispod razine, desni, polako i gotovo neprimjetno. Zub se u kosti ne drži sam od sebe. Njegov korijen okružen je čeljusnom kosti i potpornim tkivima koje mu daju stabilnost pri svakom zagrizu. Kada se ta tkiva počnu povlačiti ili kada ih upala polako razgrađuje, zub ne ispada odmah. On ostaje bez oslonca. Izvana, zub može izgledati potpuno zdravo, bez boli, bez jasnih znakova, ali ispod površine temelj slabi. Poput kuće koja još uvijek stoji, dok se njezin temelj polako urušava. I često, kada se problem konačno osjeti, proces je već dugo u tijeku.